Sutra se nastavlja pretežno sunčano i veoma toplo vrijeme. Predveče i tokom noći od sjevera preko centralnih krajeva ka istoku prolazna oblačnost uz kišu ili pljuskove sa grmljavinom. Dnevna temperatura vazduha danas je iznosila od 26 do 32 stepena, a sutra nas očekuje temperatura od 28 do 33 stepena Celzijusova. U nedjelju 22. maja ujutro promjenjivo oblačno vrijeme. Na istoku i sjeveroistoku slaba kiša. Prije podne razvedravanje i tokom većeg dijela dana bit će pretežno sunčano. Tokom noći novo na oblačenje koje sjeveru i centralnim krajevima donosi slabu kišu. Maksimalna temperatura vazduha iznosit će od 24 do 30 stepeni Celzijusovih. U ponedjeljak 23. maja ujutro i prvi dio dana pretežno sunčano i toplo. Poslije podne porast oblačnosti što će usloviti mjestimično kratkotrajnu kišu ili pljuskove. Maksimalna temperatura vazduha od 24 do 30 stepeni, a u višim predjelima od 19 stepeni Celzijusovih. U utorak 24. maja očekuje nas sunčano i veoma toplo vrijeme. Maksimalna temperatura vazduha iznosit će od 27 do 32 stepena Celzijusova.